Predstavnicima malih i srednjih preduzeća, odnosno preduzetnicima u okviru radionice vezane za projekat mikrokrediti za mala i srednja preduzeća i preduzetnike sa teritorije opštine Paraćin, Holcima Srbija, data su preciznija uputstva o načinu dobijanja i uslovima korišćenja ovih kredita. Uslov je da posluju od 2 do 10 godina, da imaju minimum 5 zaposlenih i da se ne bave poljoprivredom, taksi udruženja, igre na sreću i trgovina. Cilj projekta je poboljšanje statusa ekonomije u opštini Paraćin. Kompanija Holcim nije finansijska institucija, nije banka, ne možemo lično da plasiramo kredite našim preduzetnicima, ne možemo lično da im damo novac, ali ono što možemo da uradimo jeste da u okviru organizacije tog projekta Dobre ideje za budućnost, ili kako mi zovemo mikrokrediti, možemo da pospešimo taj ekonomski status i da im damo, kako mi to zovemo, blagi veter u leđa pomoću tog kredita od 10.000 eura. Projekat je počeo oktobra prošle godine i traje do kraja juna 2012. Do sada su realizovana 3 kredita. U ovom krugu dodeljivanja kredita ostala su još 2 nepopunjena mesta. Obaveze bukvalno su takve da vraćaju redovno kredit. Kompanija Holcim nikakav interes tu nema, to je bitno da se naglasi. Mi smo samo tu da procesuiramo u drugi krug novac koji dobijamo iz prvog kruga. Znači, organizovaće se drugi krug, najverovatnije novac koji budemo dobili iz prvog kruga automatski će se plasirati. Sa njihove strane jedina obaveza da redovno vraćaju kredit. O uslovima je detaljnije govorila i Radmila Radovanović, savjetnica za biznis iz Regionalne agencije za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja. Osnovni uslov koji mora biti ispunjen da bi preduzeće ili preduzetnik sa teritorije opštine Paraćin moglo da aplicira za ovaj kredit jeste da ima pozitivno poslovanje i to najmanje u prethodne 2 godine poslovanja. Također što se tiče nekih finansijskih pokazatelja, prometa, prihoda, to mora biti minimum 1.000.000 dinara na godišnjem nivou. Preduzeća su uvek zainteresovana za povoljne uslove finansiranja. Tako da i ovoga puta veoma su pozitivne, da kažemo, informacije sa terena, jer je kredit jako povoljan i trebalo bi da posluži za neki napredak dalje u poslovanju. Dakle, ne za prevazilaženje problema u poslovanju, već kao neki dodatni impuls za dalji razvitak posla. Korisnici kredita mogu biti samo sa teritorije opštine Paraćin i to oni koji po posljednjem završnom računu imaju maksimalne prihode do 500.000 evra. Period korišćenja ovog kredita su 24 meseca sa grejs periodom od 6 meseci, a kredit je namenjen firmama koje se bave proizvodnim, zanatskim i uslužnim delatnostima. Partner u projektu je i Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj opštine Paraćin.